dobrodošli u još jednu epizodu Mladi na TV-u. Nalazimo se u gradu Krku te ćemo posjetiti srednju školu Hrvatski kralj Zvonimir. Radi se o školi koja vrlo uspješno sudjeluje u programu škole ambasadori Europskog parlamenta. A sada ću vam objasniti o kakvom programu se tu radi. Od 2016. provodi se u svim državama članicama Europske unije, pa tako i u Hrvatskoj. Cilj programa je podići razinu informiranosti mladih o Europskoj uniji, kao i svijesti o zajedničkim europskim vrijednostima te o pravima koja imaju kao europski građani. Ovim je programom obuhvaćeno gotovo 60 srednjih strukovnih škola i gimnazija u cijeloj Hrvatskoj. Nastavnica ili nastavnik u svakoj od škola ima ulogu ambasadora seniora Europskog parlamenta, a zainteresirane učenice i učenici uključeni u program postaju ambasadori juniori, te tako seniori upoznavaju juniore s radom Europskog parlamenta i odgovornostima zastupnica i zastupnika koji parlament predstavljaju. U školi ambasadora Europskog parlamenta najviše učimo o činjenicama Europske unije, o religijama u Europskoj uniji, o pravima građana Europske unije te također o parlamentu. Nalazimo se na Krku, točnije u Krku, u srednjoj školi Hrvatski kralj Zvonimir. Recite nam koliko ima učenika, koliko profesora i ostalih djelatnika u vašem kolektivu? Dakle, naša škola je polivalentan centar, imamo 375 učenika, od toga najveći broj učenika je u četverogodišnjim programima, 77%. Kad govorimo o četverogodišnjim, mislim na gimnaziju, na hotelsko-turističkog tehničara i na općeg ekonomista. A što se tiče dva trogodišnja programa, to je ugostiteljski program i onda je tu još strojarski program sa bezbroj zanimanja, kao što ugostitelji imaju za kuhara konobara, strojari imaju automehaničar, vodoinstalater, automehatroničar, instalater, monter i na njih pada 23% učenika. Što se tiče osoblja ili zaposlenika, 56 je zaposlenika, od toga 46 je direktno u nastavi, dakle i stručnih suradnika. A čuo sam da uskoro slavite 100 godina vaše škole. 12. listopada 2021. obilježit ćemo 100. obljetnicu srednjeg obrazovanja na otoku Krku. Koliko je obrazovanje utjecalo i koliko je značajno, evo govori se i prilog u tome da već davne 1921. godine su lokalni čelnici grada Krka zatražili od Pokrajinskog komiteta u Zagrebu otvaranje gimnazije. I to je bio povijesni trenutak za otok Krk. To je bio u stvari renesansni trenutak za otok Krk, jer od tada dalje kreće srednje obrazovanje na otoku Krku, normalno sa promjenama i sa svime ono što vrijeme nosi. Vaša škola je škola ambasadora Europskog parlamenta i među tim svim školama u Hrvatskoj vaše je među 6 najboljih. I od tih 6 najboljih vi ste na drugom mjestu. Jeste li ponosni na svoje učenike? Izuzetno sam ponosna na uspjeh naših učenika. Dakle, naša škola već je 5. godinu za redom škola ambasadora Europskog parlamenta, a ovo je najveći uspjeh do sada da smo drugi. I to u jednoj drugačijoj situaciji. Dakle, to nije više da se pripremaju uživo, nego je sada to u virtualnom, jel da, ozračju, u virtualnom učionicama. Ali ne samo da sam ponosna na učenike iz Europskog parlamenta, odnosno škola ambasadora, ja sam ponosna na sve učenike koji sudjeluju, da li su to u nekim projektima, europskim projektima, a imamo ih bezbroj, ili su to na natjecanjima, na različitim drugim aktivnostima. Razgovarao sam i sa gospođom Gordijom Marijan, profesoricom povijesti u srednjoj školi Hrvatski kralj Zvonimir, najzaslužnijom za provedbu i osvojeno drugo mjesto unutar programa škole ambasadori Europskog parlamenta na razini čitave Hrvatske. Kako ste motivirali učenike da se priključe i koliko je trebao uopće vremena da se oni... Zapravo nije bilo teško. Učenici su već bili motivirani jer su prije samog uključenja u program 2015. godine sudjelovali u simulaciji rada Europskog parlamenta u Strasburu i općenito se jedno pozitivno ozračje stvorilo u školi. Učenici su već nešto znali, tako da ta generacija je stvarno u velikom broju se odazvala uključenju u program.
A koliko se učenika uključilo na početku, a koliko ih je sada? U prosjeku svake godine imam jedan razred, recimo da bi to bilo po 25 učenika, tako da mogu reći da do sada je već više od 100 učenika prošlo program Škola ambasadora Europskog parlamenta. Vi ste u vašoj školi nositelj programa, pa recite nam kako je to biti. Hvala na tom pitanju. Ja dakle, imam status senior ambasador Europskog parlamenta, koordiniram cijeli program, provodim zapravo nastavu u okviru dodatne nastave jedne godine i u okviru fakultativne. Tada smo provukli program u okviru građanskog odgoja i obrazovanja. Tako da mogu reći da sam iznimno i zahvalna i zadovoljna. A je li to prezahtjevno za jednog profesora ili bi preporučili nekim drugim profesorima da se uključuju u to? Dakle, definitivno je zahtjevno, počiva na, rekla bih, i volonterizmu i dobroj volji i ambicioznosti, uključenosti u program, zapravo, rekla bih, doslovno posvećenosti provedbi programa, a definitivno bih svim zainteresiranim kolegama preporučila sudjelovanje u programu. Primijetili smo da su neki od ambasadora juniora bili posebno zainteresirani za istraživanje raznih kultura Europske unije. U programu EPAS shvatio sam koliko je Europska unija široka zajednica, zajednica raznih kultura, zajednica raznih nacija i koliko je ta kulturna raznolikost u biti važna i koliko bi je trebali cijeniti. Unutar EPAS-a puno smo razgovarali o interkulturalnosti i iskreno upoznali smo mnogo kultura kroz razna istraživanja. Iskreno mislim da je to nešto jako dobro zato jer doprinosi tome da shvatimo bolje druge kulture, odnosno da vidimo kako one funkcioniraju i da napravimo neki bolji suživot sa njima. Kad smo već kod raznih kultura, poslušajmo kako zvuči poziv mladima da se priključe programu EPAS na francuskom jeziku. Je suis un jeune ambassadeur du Parlement européen à Cork et je vous invite tous à nous rejoindre. A zašto bi se trebali učenici uključiti u ovaj program? Dakle, iznimno mi je bitno učenik uopće uključiti u sam proces učenje i poučavanja. Oni su doslovno moji partneri, aktivni sudionici. Mislim da nam ovaj program stvarno pruža mogućnost da učenici izvuku maksimum. Je li ti učenici mogu biti samo jednu godinu uključeni u program EPAS-a ili mogu tokom cijelog srednjoškolskog obrazovanja biti? Učenici mogu biti uključeni tijekom cijelog obrazovanja, iako sam do sada radila više sa starijim učenicima koji pohađaju treći i četvrti razred. Ove godine smo recimo po prvi put uključili prvašiće. A kako ste vi postali senior ambasador? Znači, sam program podrazumijeva ispunjenje nekih uvjeta, tako da svaka škola koja dobije prvo ponudu ili kasnije obnavlja status škole ambasadora Europskog parlamenta je dužna provesti određene aktivnosti. Znači, mi svake godine ispunjavamo te, nazovimo ih uvjete, provodimo stvarno predano program i bez lažne skromnosti mogu se pohvaliti da stvarno evo tih zadnjih 5 godina smo prema vanjskoj evaluaciji u samom vrhu u provedbi programa. Recimo nekakvom učeniku koji se prijavi na taj program, koliko njemu treba da postane junior ambasador Europskog parlamenta ili je on odmah postane to? Ne, svakom učeniku zapravo treba taj jedan puni krug, nazovimo ta jedna nastavna godina da prođe program i onda nakon zaključenja te zapravo školske godine na jesen, nakon što se utvrdi prema između ostalog i vanjskoj evaluaciji da su ispunjeni svi uvjeti i učenici i ja kao voditeljica programa dobijemo diplome i službeno statuse oni mladih ambasadora, ja ambasadora seniora Europskog parlamenta. A školi se naravno onda obnavlja status ili ako su po prvi put uključene, znači status stječe. Europski parlament donosi odluke na razini Europske unije. Zastupnike u Europskom parlamentu izravno biraju glasači u svim državama članicama. Pitali smo mlade jesu li i oni zainteresirani jednog dana postati europarlamentarci. U programu EPAS smo imali sastanak sa hrvatskim zastupnikom Europskog parlamenta te on dosta nas poticao o tome da mi nastavimo nešto dalje, da pokušamo promijeniti budućnost naše države, zato što smo mi još mladi, a mi smo naša budućnost.
Tako da je mene definitivno potaknuo da pokušam jednog dana nekako nešto promijeniti ili učiniti ili pokušati možda jednog dana biti europski zastupnik. Razmišljao sam o tome da postanem europarlamentarac, jer sam kroz sudjelovanje u ovom projektu EPAS stvarno vidio da oni mogu mijenjati situaciju u društvu i da je njihova uloga zaista bitna. Iskreno, o tome da postanem europarlamentarka, to je malo teško pitanje, zato jer stajališta će mi se mijenjati kroz život, to već onako, mijenjaju se i uvijek hoće. I bilo mi je jako zanimljivo kada smo informirali jednu zastupnicu, Biljanu Borzan. Bilo je jako zanimljivo i čini mi se njezin posao privlačan. U školi ambasadora Europskog parlamenta najzanimljivije mi je bilo to što smo imali intervjue sa zastupnicima te smo mogli pričati s njima i mogli smo zapravo vidjeti kako je to raditi u Europskom parlamentu. Evo recimo, taj učenik dobije diplomu juniora ambasadora Europskog parlamenta. Je li to njemu jedna pomoć za kasnije obrazovanje? Da li on može dobiti nekakve dodatne bodove ili što može dobiti od toga? Teško je to vrednovati. Možda ne dobivaju dodatne bodove, iako moram reći jako dobar prijedlog. Voljela bih da dobiju dodatne bodove, ali vještine i kompetencije koje steknu tijekom savladavanja samog programa su zapravo kategorija, rekla bih, cjeloživotnog učenja i zasigurno svi moji učenici su kasnije to dobro iskoristili i dodatno plemenili tijekom daljnjeg školovanja. Sigurno ste radili puno toga na ovom programu. Koje su vam ovako najdraža područja koja ste obuhvatili? Hvala na tom pitanju. Stvarno svaka godina je specifična, izazovna. Nikad se nismo previše ponavljali. Obveza je definitivno proći module, ali nekako mi je najbitnije u cijelom procesu i tijekom programa kod učenika zapravo razvijati njihovu kreativnost i kritičko mišljenje. I evo, izdvojila bih od svih aktivnosti koje smo provodili zapravo jednu bogatu videoprodukciju koja je škola Ambasador zapravo i omogućila i školi, mojim učenicima. Neki od tih video uradaka su i višestruko nagrađivani i osim na samim natječajima Ureda za informiranje Europskog parlamenta koji su nam i priskrbili onda odlazak i u Strasbourg i Bruxelles, bili su i na smotri hrvatskog školskog filma. Kroz program škole Ambasador i Europskog parlamenta mladi uče o pravima koje uživaju u Europskoj uniji, od demokraciji pa do različitih vrsta diskriminacija. U školi Europskog parlamenta učili smo dosta o demokraciji, stalno je spominjemo, pa tako i profesorica Gordija nam je preporučila taj program EPAS, tako da smo svi demokratski odlučili da ćemo poći za taj program. U programu smo raspravljali o brojnim točkama, o brojnim problemima, recimo tako o diskriminaciji spolova, diskriminaciji rasa i tako dalje. Možda smo još malo premladi da bismo o tome kompetentno raspravljali, no mislim da nam je ovaj program svakako pomogao da formiramo nekakve svoje stavove koje ćemo jednog dana onda moći primjenjivati i ispravno govoriti o tome. U programu EPAS smo puno govorili o demokraciji. Ja mislim da je ta demokracija jako važna u državnom uređenju jer ona daje svakoj osobi priliku da bira osobe koje će nju predstavljati. Jedna od najvećih prednosti škole ambasadora Europskog parlamenta je to da mladi mogu putovati diljem Europe i čak vidjeti i Europski parlament u Strasbourgu. Možeš li nam reći, molim te, budući je sad to nemoguće zbog pandemije, biste uspjeli ipak nekog poslati na taj put? Tako je. Smatram da su putovanja najbolji put i oblik učenja. Moji učenici su više puta predstavljali Hrvatsku i u Strasbourgu i parlamentu i to ih je, iskreno priznajmo, i privlačilo samom programu. Ali ove godine i prošle školske godine, kako je nemoguće putovati, mi smo poslali jednog zanimljivog putnika koji je već bio u Europskom parlamentu, bio je na European Youth Eventu, bio je diljem Europske unije. Evo, danas je stigao u Krk iz
Imotskog. Nakon što je godinu dana putovao od škole do škole, ambasador Europskog parlamenta. Kako se zove? Diljem Lijepe naše. Pa nema neko posebno ime, zove se Medo, zovemo ga Medo. On je isto mladi ambasador Europskog parlamenta i na kraju je uspio preko 3000 km u ovih godinu dana proći oko 20 škola koje su se prijavile u taj jedan e-twinning projekt, tako da evo sve suradnike lijepo pozdravljamo. Pa da, jako puno radimo i ima puno radionica istraživanja. Evo, nedavno smo imali intervju sa jednim hrvatskim europarlamentarcem, a općenito svakog tjedna imamo radionice i sastanemo se na videopozivima. Imamo radionice, imamo našu e-učionicu, to je učionica koja se uči u Europskoj uniji, preko, sada zbog situacije preko interneta. I tu zajedno sa školom u Vukovaru radimo različite stvari kao kvizeve, projekte, radimo prezentacije, istraživanja, surađujemo sa zastupnicima Europskog parlamenta, jako puno raznovrsnih stvari. Nakon malog čavrljanja sa vašim učenicima, nešto sam čuo o e-učionici, šta je to? To je viša razina, rekla bih, provedbe programa Škola ambasadora Europskog parlamenta. Znači, mi smo naprosto ove nedostatke ovog ludog vremena pretvorili u svoju prednost. Evo, po prvi put smo dobili priliku zapravo organizirati nastavu između dviju škola, škole gimnazije Vukovar i srednje škole Hrvatski kralj Zvonimir. Tako da dvije mentorice, kolegica Nataša Vinković i ja zajedno vodimo program i te module i nastavu i aktivnosti u toj jednoj mješovitoj grupi od 50 učenika koje pohađaju, znači, mladi ambasadori iz Vukovara i Krka. Evo, mogu reći da smo iznimno ponosne, veselimo se i smatramo da je to početak jednog, zapravo možda i nove razine, novog projekta, cijelog programa. I eto, došli smo do kraja još jedne epizode Mladi na TV-u. TV serije o programu Škole ambasadori Europskog parlamenta. Opraštamo se s mladima s otoka Krka i krećemo prema Velikoj Gorici i Zadru, gdje nas čekaju juniori i seniori ambasadori Europskog parlamenta. Vidimo se!